Protokol je jednostavan, maska, merenje temperature, dezinfekcije i strpljivo čekanje u redu. To je slika koju smo zatekli i drugog dana na Novosadskom sajmu, gde je danas vakcinisano preko 2000 ljudi, što je znatno više u odnosu na juče. S obzirom na povećano interesovanje građana, znači do ulaska u prijem negde 20 minuta, a nakon toga još 10 minuta da se sprovede proces vakcinacije maksimalno u najvećoj guži, odnosno najvećem špicu. Inače to ide za mnogo kraće vreme. Punkt u novoj opštini Subotici takođe je krenuo sa radom. Tamo je dopremljeno 4000 kineskih vakcina i oko 300 Pfizerovih. U Domu zdravlja su više nego zadovoljni odzivom građana. Pa srećna sam zbog toga, jer je ipak bio strah. I djece, ne može se sako djece, ne može ništa. I oni nam sve donosili pred vrata, maltene, jel? A sad to će biti super. Ja sam malo oprezna, ali kad već maso primaju, primit ćemo i mi. Velike dvojbe nisam imao, iako je ovo ubrzan proces, ali nema druge. Zbog velikog interesovanja za vakcinaciju, nadležni u Sremskoj Mitrovici otvorili su punktove i u seoskim sredinama. U narednih nekoliko dana sve jedna ambulanta na teritoriji opštine Sremska Mitrovica koja danas radi u takozvanom ne-covid sistemu, odnosno radi redovne preglede, poslove i zadatke, će se organizovati na taj način da može da pristupi i izvrši vakcinaciju svih zainteresovanih građana koji pristupe toj ambulanti. Na taj način želimo da ubrzamo proces imunizacije i vakcinacije. Iako će svi koji dođu na punkt za imunizaciju primiti vakcinu, bez obzira na to da li su se prijavili na portalu e-uprave, lekari savjetuju da se to ipak učini, kako bi se lakše organizovao posao i izbegle gužve. Na osnovu tih prijava se planiraju potrebne količine vakcine koje se distribuiraju ka Domu zdravlja i na osnovu toga se i pravi plan vakcinacije prema starosnim grupama i u ostalom prema prioritetnim grupama po dijagnozi. Sada su već u prioritetne grupe ubačeni prosvetni radnici, novinari, pripadnici policije i vojske. Podsećamo na to, kako bi se vakcinisali, građani je neophodno da sa sobom imaju ličnu kartu. Nakon toga se popunjava formular, obavlja se pregled i vrši aplikacija.